Pozitivan trend poslovanja u prethodne dvije godine odrazio se i na uspješan rad prvih mjeseci tekuće, pa su u Institutu crne metalurgije u 2020. ušli sa velikim optimizmom i očekivali možda i najuspješniju godinu od osnivanja. Međutim, situacija sa virusom korona uticala je na plan i program rada i usporila realizaciju. Ipak, kako ističe Ranko Nikolić, izvršni direktor, institut nije prekidao da radi. Slijedili su preporuke vlade i nacionalnog koordinacionog tijela, pa nije došlo do destabilizacije, čak naprotiv. Održali smo i nivo proizvodnje i sektor usluga je radio cijelo vrijeme, naravno sa jednim manjim intenzitetom, ali ipak konsolidovali smo se, održali smo likvidnost i ugovorene poslove. Repromaterijal koji je trebao da stigne iz inostranstva uspjeli smo da ovdje dobijemo u Nikšiću i da ne ugrozimo proizvodnju, a rokove koje smo dogovorili i tamo gdje je trebalo isporučiti naše gotove proizvode, prije svega ove čelične odlivke, mi smo to blagovremeno uradili. Institut je uspio da prvi put od postanka dobije posao na međunarodnom tenderu u državi iz Evropske unije u izuzetno velikoj konkurenciji ponuđača, a preporuka za tako značajan posao bio je potvrđen i kontinuiran kvalitet proizvoda, objašnjava Nikolić. Za potrebe ove termocentrale Šoštanj u Sloveniji to je oko 70.000 eura i taj projekat praktično smo već počeli pripreme za tu proizvodnu kampanju i to ide dosta dobro i očekujemo da ćemo to uraditi na najvišem nivou i da ćemo zadovoljiti stroge kriterijume koji su, znati sami, kad su u pitanju kvalitet, rokovi i tako dalje za Evropsku uniju. Početna strategija je dala rezultat. Osvojilo se tržište Crne Gore, svi važni privredni akteri su i poslovni partneri instituta. Elektroprivreda, Rudnik uglja, Uniprom, Toš Čelik, kao i drugi veliki sistemi. Pa se izašlo sa proizvodom i van granica Crne Gore. Posle investiranja u proizvodnju, prije svega u novi kristalizator Kvadra 370 i novu tehnološku liniju livačkog inguta od jedne tone i kokile za njegove potrebe, mi smo polako počeli da izlazimo na regionalno tržište. Imamo već aranžman koji traje sa fabrikom armatura iz Čapljine skoro dvije godine, preko dvije godine i također sa metaloprivredom u Srbiji. Na Kosovu smo za kratko vrijeme realizovali dva tendera, jedan krajem prošle godine vrijednosti oko 55.000, a jedan i u toku realizacija oko 20.000, a na trećem tenderu smo prvoplasirani i očekujemo kraj administrativnih procedura vrijednosti oko 52.000. Ukoliko dobijemo i taj, to su značajni poslovi za nas. Zahvaljujući kvalitetnom i profesionalnom radu, savremenoj opremi, stručnom kadru, institut polako osvaja i evropsko tržište, što će u velikoj mjeri uticati i na još povoljniji poslovni ambijent u Nikšiću i Crnoj Gori.